I zato na kraju ću spomenuti, braćo, znanje islamski učenjaci kažu, znanje ima 3 stepena. U prvi stepen znanja ko uđe, on se oholi. Neće se naljutiti na mene. To je stepen u kome smo mi sad svi ovako. Džuture. Ja sam vam. Ušli, malo nešto čopnuli i odmah ti vidiš sebe šta? Gore negdje. Prvi stepen, kad čovjek uđe u prvi stepen znanja, oholi se. U drugi stepen kad uđe, kaže onda je ponizan. A u treći stepen kad uđe, to je najbolji stepen, kaže zna da ne zna ništa. Zna koliki je džahil. To je taj. Braćo, znanje je more koje nema dna. To je, ne kažemo to su okeani bez dna. To je vasiona koja nema, ne znaš gdje je kraj, nigdje. Tako je znanje i nauka. I nema škrtije stvari na zemlji od znanja. Znanja je najškrtija stvar. Svega sebe posvetiš znanju i on ti sve malo nešto daje. Ma kakve kaškice? Nešto na trunke na kakve daje ti. Ne da ti sebe. I šta onda kad ti sebe ne posvetiš znanju nikako i danas umet ovakav kakav jeste i odnos njegov prema ulemi, prema učenjaci. Kako lako nastavimo na učenjake putem evo še završit ću. Allah te nagradio. Kako lako nastavimo na učenjake putem Facebooka. Je tako, sjediš uz ona šlaga, ona torta, oni su 9 oni. Uz Pepsi, uz ne znam, kapućino, ti nastaneš i tamo pišeš gdje su učenjaci, što ne pričaju, što ovakvi su, onakvi su, pričaš. Nikad učenjaka svojim očima vidio nisi. Ne znaš o tome, to je za tebe strani svijet. I pričaš i govoriš. I svoje najbolje naprave svojim najgorima. Kad nam dođe nas 30 baze da ga slušamo, kako očekivati da bude bolje? Allah ne mijenja, braće, stanje jednog naroda dok taj narod ne promijeni sebe. To je pravilnik. Ama možete živjeti u maštama koliko želite. Allah neće promijeniti stanje nikoga na zemlji dok se ne promijenite. A znate kako se trebate promijeniti? Evo vam kitab, evo vam sunet, evo vam praksa oni koji su bili prije vas. Sve nam je zabilježeno. I znači do nas je. Pa ne trebamo tražiti krivica ni na istoku, ni na zapadu, ni gore, ni iskopavati, ni izmišljati nekakve krivice. Krivac je osnovni